poljoprivrednom dobru Semberija, kojem je Investiciono razvojna banka Republike Srpske 10. decembra prošle godine dala kredit od 3,5 miliona maraka, blokirani su svi žiroračuni, a 180 radnika je poslednju platu primilo za maj 2014. godine. PD Semberija račun je blokiran zbog neizmirenih dugovanja Bobar banci u iznosu od 1.684.000 maraka. Tim povodom razgovarali smo sa direktorom ovog preduzeća Vojom Kosanovićem, koji sa svojim saradnicima čini velike napore kako bi se ovaj problem prevazišao, prevashodno što trenutno firma dobro posluje, imaju novca, no sav priliv se odmah povlači zbog dugovanja prema Bobar banci. Poznato je da je PD Semberija kao i ostale firme koje su radile sa Bobar bankom da su blokirane. Mi smo blokirani 15. decembra prošle godine i evo već nekih 2,5 mjeseca ta traje blokada. Ja sam intervenisao i kod stečajnog, odnosno kod likvidacionog upravnika, koji je već u ovom momentu bivši, on je smijenjen, je dao ostavku. Intervenisao kod vlade i tražio zašto PD Semberije, zato što smatram da sva preduzeća, ne samo PD Semberija, nego sva preduzeća koja imaju animalnu proizvodnju moraju biti zaštićena u ovakvim uslovima. Jako je teško raditi u ovim uslovima, obezbijeti hranu, veterinarske lijekove i ostale potrebe za farme, jer poznato je da mi imamo preko 2000 grla, što na farmama goveda i na farmi svinja. Svakodnevno mi dogovaramo kako izaći iz ovog. PD Semberija doživjela po prvi put da nije problem novac. Mi imamo obezbijeđen novac, imali smo, pa nam je banka skinula od premija i postaja neki 180.000 na računu. To je banka skinula, to su plate koje su trebala da se desi u januar mjesecu. Naravno, blokadom zna se šta se dešava, da to banke skidaju. Mi smo u tom momentu skidanja s računa imali izmirene sve kamate Bobar banci. Znači, imali smo neku glavnicu od 1.700.000 maraka, nekih kredita od prije koji su zatečeni tu, ali interesantno je, recimo, da smo i vraćali dio kredita. Mi smo, jak sam došao u ovo preduzeće, imali smo 3.600.000 kredita. U ovom momentu mi imamo neki 2.800.000, mi smo 2.700.000, mi smo neki 900.000 kredita vratili za ove 3 godine. U medijima su u poslednje vrijeme pojavila informacija da je menadžment pokušao da preko sindikalnog računa isplati platu radnicima, što uopšte nije tačno, a jedina istina je da se putem sindikata pokušalo pomoći radnicima isplatom pozajmice, koja je po zakonu legalna i problem je nastao nakon nesporazuma predsjednika sindikata ove firme i nadležnih. Ja nisam član sindikata i nemam pravo da se miješam u rad sindikata. Moja obveza da podržavam rad sindikata. Ali mnogi se tu upetljali u zamku šta je to pozajmica, šta je plata. I ja sam protiv toga da se plate ne mogu isplaćivati, niti su isplaćivane, to je dostupno. Ja sam u razgovorima sa predsjednikom granskog sindikata i njemu saopštio, to nije problem, uzme se izvod i vidi se da li to, šta je to bilo, nije to. Znači, dosta je ljudi, i u samoj Semberiji, a i u gradu Semberiji, koji iz nekih razloga vuku to u stranu, ne bili zaustavili PD Semberiju na neki način. PD Semberija u poslednje vrijeme izuzetno dobro posluje. Ovih dana su ugovorili posao sa prehrambenom industrijom Sava Semberija o uzgoju povrtarskih kultura na površini od 270 hektara, a u planu je, ako se pokrene šećerana i proizvodnja šećerne repe za ovo preduzeće, no mnogo toga od svega zavisit će od deblokade računa firmi.